Kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine, uvijek sam sa druga dva člana rješavao prebrodive i lakše probleme, dok su teže rješivi čekali svoj red, te tako ništa i niko nije trpio. Tako ću raditi i sada, a sve bodove iz Sarajeva donijeću u Banja Luku, što sadašnji član predsjedništva nije radio i ne radi. Poručio je u rubrici Bez uvijanja jutarnjeg programa BN televizije Mirko Šarović, predsjednik SDS-a. On je naveo da je vrijeme za promjene, za bolje penzije, za bolji status boraca i za zaustavljanje ekonomskog propadanja. Ekonomsko propadanje Republike Srpske mora da se zaustavi. Spreman sam da stanem iza svog naroda i učinim sve što je u mojoj moći, tačnije u moći srpskog člana predsjedništva, a mnogo toga je, kaže Šarović. Prije svega, vodeći računa o tome da sam ja jedan od najveći poznavalac prilika u Bosni i Hercegovini. Znam odlično međunarodne odnose, međunarodnu politiku. Na tome sam radio, učestvovao da znam tu političku scenu i da imam dovoljno i godina i iskustva da mogu da odgovorim tom zadatku. Svugdje postoje nesuglasice, ali potrebno je razgovarati, a ne sve svoditi na takmičenje kao što je trenutno u predsjedništvu. Kako sam radio 2003. godine, tako bih radio i sada, jasan je predsjednik SDS-a. Moj prvi, rekao bih, i prijedlog i dogovor sa njima dvojicom bio je da pored tog što ćemo da radimo u opštem interesu, da nas okupljaju samo teme oko kojih imamo zajednički interes. Znači da nas to i na dnevni red stavljamo pitanja oko kojih možemo da se dogovorimo. A one o kojima ne možete? One oko kojih ne možemo da se dogovorimo, one će stajati negdje tu sa strane i možda ćemo u vremenu kad sazre neke prilike jednu po jednu uzimati i rješavati. Pošto nema funkciju u Republici Srpskoj, kaže Šarović, lider SNSD-a sve 4 godine mandata, nastojao da rukovodi procesima u Banja Luci dok je u Sarajevu bilježio samo poraze. Kandidovao se za predsjednika Republike Srpske jer je kao član predsjedništva donio samo probleme i ratove. Ja mislim da je on zaratovao sa svim i svačim. I sa Amerikom i Evropskom unijom i rušio je mostove, nije izgradio ni jedan, nije ostvario ni jedan veliki cilj izuzev što je donio krizu na prostor cijele Bosne i Hercegovine. Tako da je stvorio mnogo, mnogo, znači, neprijatelja. Ne postoji treći put, on nije realan, postoje samo dva puta. Ovoga puta milioni, Cvijanović ili Šarović, Dodik ili Trivić, ističe lider SDS-a. Jelena Trivić je sjajan kandidat i njeni nastupi i, rekao bih, njena vizija je potpuno ispravna. Znači, sviđa mi se to kako ona zaista razmišlja. Mi smo danas najsiromašnija i najkorumpiranija zemlja. Vrijeme je da dođu dani da počnemo da živimo normalan život, a ne da živimo u strahu šta će sutra da bude, poručeno je u rubrici Bez uvijanja.